Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate Gradske vijesti Radio televizije Slobomir. Na početku evo tema koje su obilježile dan. U Republici Srpskoj u poslednja 24 sata prijavljeno je 646 novih slučajeva virusa korona, a u istom periodu je preminulo 16 osoba. Najviše zaraženih danas je u Bijeljini, 134 osobe. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić rekao je danas da će iduće godine na području Bijeljine kompletno biti uvezen i uređen melioracioni sistem, čime se stiču uslovi ne samo za zaštitu od poplava, nego i za obezbeđenje dovoljne količine vode za navodnjavanje. I pored otežanih uslova organizacije zbog mjera koje su na snazi zbog pandemije virusa korona, državno prvenstvo Bosne i Hercegovine za seniore održano je u sportskom centru Despotović u Bijeljini. Shodno ostvarenom rezultatu, bokserski klub Radnik je po ko zna koji put proglašen za najuspješniji klub Bosne i Hercegovine na državnom prvenstvu. U Republici Srpskoj u poslednja 24 sata prijavljeno je 646 novih slučajeva virusa korona, a u istom periodu je preminulo 16 osoba, rečeno je na konferenciji za medije Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Preminulo je 10 muškaraca i 6 žena srednje i starije životne dobi. Dvoje iz Banja Luke, četvoro iz Prijedora i po jedna preminula osoba je iz Gradiške, Stanara, Bijeljine, Novog Grada, Bileće, Srpca, Prnjavora, Istočnog Novog Sarajeva, Dervente i Šamca. Direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislav Zeljković rekao je da su testirana 1254 laboratorijska uzorka, što znači da je 51% njih pozitivno na virus korona. Institut će predložiti Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite da se lica sa blagom kliničkom slikom ne testiraju, već da budu u izolaciji da bi sačuvali kapacitete PCR laboratorija, rekao je Zeljković. Danas je najviše zaraženih u Bijeljini, gdje je kod 134 osobe u ovom gradu utvrđen virus korona. Danas je u posjeti Bijeljini boravio ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Boris Pašalić. Tom prilikom razgovarao je sa direktorom Voda Srpske kao i direktorom Jedinice za koordinaciju poljoprivrednih projekata Stefanom Mitrovićem. Nakon toga ministar je sa ostalim učesnicima sastanka posjetio ustavu Janja. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić rekao je danas da će iduće godine na području Bijeljine kompletno biti uvezan i uređen melioracioni sistem, čime se stiču uslovi ne samo za zaštitu od poplava, nego i za obezbeđenje dovoljne količine vode za navodnjavanje. Projekat uređenja korita kanala Dašnica kroz grad zajedno sa ovom ustavom u Janji koju ćemo danas da obiđemo je koštao negdje nešto malo manje od 5 miliona maraka i bit će završeni radovi do 15. decembra. A drugi važan projekat, to je uređenje Majevičkog obodnog kanala, glavnog obodnog kanala i kanala Glogovac. Vrijednost tih radova je oko 6,5 miliona maraka i ti radovi će biti okončani negdje u junu sljedeće godine. Pašalić je podsjetio da je prije godinu dana najavljena izgradnja 1000 hektara sistema za navodnjavanje, 500 u Batkoviću i 500 u Crnilovu, navodeći da se ovih dana završava sistem u Batkoviću, a naredne godine kreće u Kojčinovcu. Tako da ćemo mi sigurno u narednih nekoliko godina obezbijediti makar polovinu onog zacrtanog cilja. Ja sam ranije govorio da je naš projekat, kad govorimo o navodnjavanju, u Bijeljini obuhvatio 10.000 hektara poljoprivrednog zemljišta i mi planiramo da završimo do 2022. 2.000 hektara, nakon toga 5, pa i taj krajnji cilj koji naravno ne može da se uradi u tako kratkom periodu. Ministar je dodao da sada nije planirano da se radi ustava u Janji za koju je novac već obezbijeđen. Osvrnuo se i na suvo korito kanala Dašnice, rekavši da će za 7 dana, kada budu urađeni osnovni radovi, biti obezbijeđen protok vode kanalom. I to je važno ne samo za taj estetski dio, nego i za ovaj prečistač otpadnih voda, a hvala Bogu u ovom trenutku nam ne treba navodnjavanje, ali praktično kanal Dašnica treba da obezbijedi vodu i za sistem za navodnjavanje o kojima sam govorio, dakle dole Crnjelovo, Batković i sutra već Kojčinovac. Od većih poslova, kaže ministar Pašalić, ostao je još samo Drinski nasip. A kada to bude gotovo, sa sigurnošću možemo reći da Semberija u minimalno narednih 50 godina neće imati apsolutno nikakvih problema kada je riječ o poplavama. Bijeljinska bolnica do sutra će osposobiti dvije nove telefonske linije za informacije o oboljelima od koronavirusa koji su hospitalizovani u COVID bolnici, najavljeno je iz ove zdravstvene ustanove. Znamo za problem, priznajemo krivicu da se često ne mogu dobiti informacije o pacijentima koji leže u COVID bolnici. Zbog toga će najdalje ujutru u funkciji biti dva nova telefona, najavio je Zlatko Maksimović, VD direktora ove zdravstvene ustanove.
kako je objasnio, ljekari će davati informacije dva puta dnevno. Brojevi telefona su 065 675 649 i 065 675 757. Informacije će doktori davati u periodu od 11 do 12 prije podne i posle podne od 16 do 17, rekao je Maksimović. I pored otežanih uslova, organizacije zbog mjera koje su na snazi zbog pandemije virusa korona, državno prvenstvo Bosne i Hercegovine za seniore održano je u sportskom centru Despotović u Bijeljini. Domaćin i tehnički organizator prvenstva, bokserski klub Radnik, pored dobre organizacije, postigao je i najveći uspjeh u istoriji ovih takmičenja. Sa 5 zlatnih medalja od 10 kategorija, Alen Rahimić, Nikola Ivković, Branislav Malinović, Radenko Tomić i Dašo Simeunović, bokseri Radnika su oborili rekord iz prethodne godine, kada su u Sarajevu osvojili 4 prva mjesta. Shodno ostvarenom rezultatu, Radnik je po ko zna koji put proglašen za najuspješniji klub Bosne i Hercegovine na državnom prvenstvu. U ženskoj konkurenciji su Marija Torlaković i Gordana Đurić, također bokserke kluba iz Bijeljine, okićene zlatom. Osim boksera Radnika iz Bokserskog saveza Republike Srpske, značajan uspjeh je postigla takmičarka KVB Jedinstvo iz Brčkog, Jovana Kapetan, koja je proglašena i za najbolju bokserku prvenstva. Za najboljeg boksera prvenstva proglašen je Ahmed Džananović iz bokserskog kluba ISAG Zenica, dok su najbolji par prvenstva bili Dašo Simeunović Radnik i Juraj Soldo iz Mostara. U nastavku ćemo pogledati gdje su to planirana isključenja električne energije. Sutra tokom dana promjenjivo sa sunčanim periodima uz dnevnu oblačnost. Jutro pretežno vedro i sunčano na istoku, u ostalim predjelima uz malu do umjerenu oblačnost. Mjestimično sa maglom oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana oblačno u većini predjela. Posle podne i uveče u sjevernim i centralnim predjelima moguća slabija kiša. Vjetar slab do umjeren, pretežno sjevernih smjerova. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 7 do 13 stepeni, u višim predjelima od 5 stepeni, a najviša dnevna temperatura vazduha od 11 do 17, na jugu oko 22 stepena Celzijusova. Još jednom ćemo se podsjetiti najvažnijih gradskih vijesti. U Republici Srpskoj u poslednja 24 sata prijavljeno je 646 novih slučajeva virusa korona, a u istom periodu je preminulo 16 osoba. Najviše zaraženih danas je u Bijeljini, 134 osobe. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić rekao je danas da će iduće godine na području Bijeljine kompletno biti uvezen i uređen melioracioni sistem, čime se stiču uslovi ne samo za zaštitu od poplava, nego i za obezbeđenje dovoljne količine vode za navodnjavanje. I pored otežanih uslova organizacije zbog mjera koje su na snazi zbog pandemije virusa korona, državno prvenstvo Bosne i Hercegovine za seniore održano je u sportskom centru Despotović u Bijeljini. Shodno ostvarenom rezultatu, bokserski klub Radnik je po ko zna koji put proglašen za najuspješniji klub Bosne i Hercegovine na državnom prvenstvu. Gradske vijesti su završene. Ukoliko ste nešto propustili, pratite nas na web portalu, YouTube kanalu ili Facebook stranici. Sljedeće izdanje na programu je sutra u 18.30. Prijatno večer!